Znate što najgore? Što više to ne predstavlja nikakvu vijest. Ali baš nikakvu vijest. Znači, neko pogine u sred centra Podgorice, to je vijest 5 minuta i više nije vijest. To vam sve govori. Nikako. Nikako, jer to zadugo neće biti bezbedno za građane. Ovo je ovoga grada i države. Za dugo, dugo vremena neće biti bezbedno. Ja hodam i drhtim. Ne valja ništa, ljudi. Iskreno vam kažem nikoliko. Bio sam, ne osjeća se bezbedno. Mislimo da smo bezbjedni. Da li se osjećate bezbjedno? Da, da. Građani, bez nikome ne dugujemo ništa i nema potrebe za strahom. Imali smo prekjuče eksploziju da. Pola 11 pored škole, stravičnu. Pa dobro, to nije u redu, ali dešava se sluđe, nije strašno. Ko se bavi prljavim poslovima tako? A što je sa ljudima koji su mogli slučajno da strade? Mogli su, ali nisu. Dobro bilo. Ne daj Bože. Desilo se. Normalno da ne. I je vrlo loše. Kakva situacija? Nikako. Da li se vi osjećate bezbjedno kao građani? Kako da se osjećam ja ili bilo ko kad svaki dan nešto prskava, diže se u vazduh, pogibije se rade. Ja mislim ko bi god rekao da je sigurani. Pa dobro, zavisi u kojem si društvo i gdje se krećeš. Ja se osjećam potpuno slobodno u svom gradu. Znači, bezbjedni ne može bezbjedni. Potpuno bezbjedni. Nismo za onu stranu. Evo tako... ni klupa, niko ne dira, niko ne gleda. Da li se osjećate bezbjedno s obzirom na eksplozije, na pucnjavu? Totalno bezbjedno. A gledajte li vi izvijeli? Kakve eksplozije? Imali smo prekiču eksploziju u pola 11 ujutru kod muzičke škole. Ima gore po Beogradu, po Njujorku, po Vašingtonu, svaki dan ubijaju po 50-ora. Nama ovdje jednom pukne nešto, hajde mi ne beznije. Bezbjedni smo mi, ne bojte se. Hvala dušo, ali ne osjećam se, evo iskreno. Pa ja se osjećam poprilično bezbjedno, jer ono, sadaš, nemam ništa. Vjeruješ li da postoji mogućnost, kao što je to bilo prekjuče, da se slučajno zatekneš na mjestu gdje je neko auto jednostavno raznesu u vazduhu sred bijela dana? Pa, može da se desi i sudbina neka, vjerovatno. To bi bilo uključeno, ali ono, mislim, ako si miran čovjek i ako nemaš nikakvih problema u životu i to ni sa kim, vani da ne moraš da razmišljaš. Sadaš nije čemu. Ja se osjećam bezbjedno u ovoj državi što se tiče toga, nema nikakvih problema, a ostali građani, ako imaju nikakvih problem, oni se mogu osjećati nebezbjedno u ovoj državi. A da li mislite da odgovornost trebamo tražiti u nadležnim organima, u policiji? Pa jedino u njima. Nema ko drugi, jer oni su zaduženi za te stvari. Imali smo prekjuče eksploziju pola 11 kod škole, da. Imali smo sinoć pucnjavu. Da, upravo sam bio ovdje kad je eksplozija bila. Bili ste tu. Da. Dakle, vi svjedočite da je neko mogao tu slučajno da nastrada zbog toga. Tako da. Puka slučajno, znači da neko ne nastrada. Generalno, policija, država, tužilaštvo. Pa to je teško pitanje. To je stvarno teško pitanje. Da li da radi, da li se trude, vjerojatno se trude. Da li treba slopiti sve kockice. To je malo teško. Znate kako, ponekad i ta policija nemoćna, ali u svakom slučaju smatram da može bolje i više da radi. Uvijek može više i bolje. Da li se vi kao građanin osjećate bezbjedno kada... Pa, Boga mi ne osjećam se baš, ne osjećam se bezbjedno. Posle svih ovih događaja, ne osjećam se bezbjedno. Policija radi svoj posao koliko god može i koliko je u njihovim mogućnostima da razotkrije ova dešavanja što se dešava u našoj državi. A kako komentarišete to što više kriminalci za svoje obračune ne biraju ni mjesto ni vrijeme? Pa, došlo je vrijeme kriminala. Kao, vraćaju se 90. ako se tako može reći.